Javno zdravstvo Black Hawk okruga najavljuje program podsticaja za povećanje procenta vakcinisanja među stanovnicima okruga. Black Hawk okrug COVID-19 vakcinisanje program podsticanja uključuje tombolu sa korpama poklon kartica od 20 do 500 dolara. Korpe uključuju poklon kartice za lokalne biznise u centru grada Aldi, Walmart, Target, Quickstar, Hy-Vee i Farway. Četiri imena će se izvlačiti svakog petka u julu sa početkom 2. jula. Izvlačenje će se održati svakog petka u 12 popodne. Javno zdravstvo Black Hawk okruga će obavijestiti dobitnike. Program podsticanja vakcinisanja Black Hawk okruga financira se lokalnim bespovratnim sredstvima fondacije pod nazivom Otto Scholz. Da bi ispunili uslove za podsticaj vakcinisanja, primalac mora živjeti u Black Hawk okrugu. Primalac mora biti 18 godina ili stariji. Američko državljanstvo nije potrebno za osvajanje nagrade i neće se tražiti. Primalac mora primiti prvu dozu COVID-19 vakcine između datuma 11. juna i 29. jula 2021. Primalac mora imati trenutnu Black Hawk okrug adresu navedenu u državnoj bazi podataka o vakcinacijama, Iowa informativnom sistemu registra vakcinacija. Vakcine primljene od bilo kog dobavljača koji daje vakcinu protiv COVID-19 ispunjavaju uvjete sve dok je to u periodu između 11. juna do 29. jula i osoba živi u Black Hawk okrugu. Zaposleni u javnom zdravstvu Black Hawk okruga i njihove uže porodice nemaju pravo na ove nagrade. Cilj ovog programa podsticanja je povećati trenutni postotak vakcinisanja sa 58,2% Black Hawk okrug stanovnici 18 godina i stariji na 75% do 29. jula 2021. COVID-19 vakcine su dostupne osobama 12 godina i starijim. Mnogi partneri u zajednici nude klinike slobodnog ulaza i mobilno vakcinisanje. Članovi zajednice se podstiču da iskoriste dostupnost vakcina. Lokacije vakcinisanja uključuju većinu apoteka kao što su CVS, Walmart, Target, Hy-Vee i Greenwood apoteka, Mercy One klinike i bolnice, People's klinika, Unity Point Health klinike i bolnice, javno zdravstvo Black Hawk okruga. Ako imate pitanja u vezi sa ovim programom podsticanja ili gdje primiti vakcinu, pozovite 319-292-2211.